Sad malo vrhunskog dizajna u fudbalu. Predstavljamo novi dres koji će predstavljati Francusku fudbalsku federaciju u međunarodnom fudbalu. Francuska, aktuelni svetski šampioni, poneće Nike izdanje sa njegovim upečatljivim belim Game Royal University Red dizajnom na predstojeće svetsko prvenstvo u Kataru 2022. Kao i obično, francuska reprezentacija ima najbolje dizajnirani dres. Elegancija, kreativnost, inventivnost, to je ono što je krasilo dresove francuske reprezentacije proteklih godina. Napišite u komentaru šta mislite o dresovima Srbije.